MMR vakcine protiv malih boginja, zauški rubeola i petovalentne pentaksim vakcine za bebe danas bi trebalo da stignu u Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Staropazovačkom domu zdravlja će biti isporučeno oko 20 jedinica MMR vakcine i 370 doza pentaksim vakcine. U toku današnjeg dana trebalo bi da dobijemo određen broj vakcina, pentaksim vakcina i MMR vakcina, tačnije trebalo bi da stigne 370 pentaksim vakcina i oko 20 MMR vakcina. Njihova distribucija bi trebala početi danas u toku dana ili sutra prepodne i savjet bi bio pacijentima da se jave nadležnim pedijatrima, pa u dogovoru sa njima da se krene sa vakcinacijom sa datim vakcinama. Takođe, dobit ćemo danas dovoljan broj vakcina protiv hepatitisa B, što je interesantno za pacijente sa hemodijalize. I to je to što se tiče vakcina koje ćemo danas dobiti, a prošle nedelje su stigle već vakcine protiv sezonskog gripa. Vakcinacija u toku za sad protiče bez većih problema i bio bi apel za pacijente da se jave izabranim lekarima kako bismo što pre završili sa vakcinacijom i kako bi ta vakcinacija bila uspešna kao i prošle godine. Do nestašice MMR vakcina došlo je sredinom septembra zbog zastoja u isporuci usled problema u proizvodnji.